Tema današnjeg videoklipa je analiza vesti koju je objavio Sputnik da bi u Srbiji voleli da dobiju na lizing jednu eskadrilu lovaca bombardera Su-25 i jedan ruski transportni avion većeg kapaciteta nego što je sadašnji An-26, veće nosivosti i većeg akcionog radijusa. Kako bi nastavili modernizaciju srpskog ratnog vazduhoplovstva, agencija Sputnik navodi da bi Srbija mogla nabaviti eskadrilu jurišnih borbenih aviona Su-25 i jedan veći transportni avion koji ima veću nosivost i dolet od jednog letnog sposobnog An-26 koji srpsko ratno vazduhoplovstvo danas koristi. Sputnik dalje navodi da je Srbija izabrala vojnu neutralnost koja joj između ostalog omogućava nabavku oružja i na istoku i na zapadu, ali pošto je rusko oružje kompatibilno sa srpskim, a srpska vojska ima tradiciju sovjetskog i ruskog naoružanja, pa su svi krupni borbeni sistemi bivše JNA i vojske Srbije sovjetskog i ruskog porekla, tako je i ovaj sled logičan. Da li je ovo ostvarivo i u kom obimu, s obzirom da se nabavke ruske tehnike pre svega odnose na nabavku 3 helikoptera Mi-17V5 i još 4 Mi-35M, kako bi se dodatno popunila helikopterska komponenta srpskog ratnog vazduhoplovstva, koja je preko potrebna radi povećanja kapaciteta za desant specijalnih snaga i pružanja vatrene podrške ovim jedinicama na zemlji. Ako analiziramo jurišnika Su-25, radi se o borbeno dokazanom jurišnom avionu koji je učestvovao u mnogim ratovima širom sveta. Ovaj avion je zvanično prestao da se proizvodi 2017. godine, ali je veći deo ovih aviona proizveden do 1991. godine i raspada Sovjetskog saveza. Tokom 90. godina prošlog veka proizvodnja je stala, a svega 8 aviona moderne varijante Su-25TM ili ti Su-39 je proizvedena početkom 2000-ih i 2008. godine je predata na ispitivanje u ruske vazduhoplovne snage ili ti VVS. U ovom periodu započinje modernizacija oko 200 ovih aviona na standard SM, a kasnije i na novi standard SM-3. Ovaj avion krasi izuzetna borbena žilavost jer je oklopljen dodatnim oklopom radi zaštite posade i motora. Koristi širok spektar vođenog i nevođenog raketnog i bombarderskog naoružanja, a u poslednjoj SM-3 varijanti su mu dodatno poboljšani sistem za upravljanje vatrom, navigacioni i elektrooptički nišanski sistem, sistem zaštite aviona od IC prenosnih zemlja-vazduh raketa, poznatiji kao Vitebsk 25. Danas ovaj jurišnik u varijanti SM-3 može uspješno da izvršava bombarderske zadatke jer preko novog elektrooptičkog nišanskog sistema SOLT 25 automatski prati i nišani po danu i noću tenkove i helikoptere na udaljenosti do 8 km. Ovaj nišanski sistem je višekanalni i sadrži optiku sa uvećanjem 16 puta, termalni i TV kanal i laserski daljinomer i obeleživač. Povećana preciznost letenja je postignuta ugradnjom prijemnika satelitske navigacije PPA-S/V 06 za GPS i GLONASS satelitsku navigaciju, koja omogućava i let po unapred programiranoj putanji i njegovo reprogramiranje u slučaju promene misije. Zahvaljujući uparenim digitalnim PRNK-25SM napadno-navigacijskim sistemom i digitalizovanim sistemom za upravljanje vatrom SUO-39M, Su-25 SM-3 može da gađa ciljeve sa srednjih visina, što izvorni Su-25 nikad nije mogao. Zahvaljujući novom napadno-navigacijskom sistemu i sistemu za upravljanje vatrom, Su-25 SM-3 može da koristi satelitski navođene aviobombe KAB-500S. Pošto je Su-35 SM-3 opremljen i zaštićenim linkom KSS-25, ovaj avion postaje deo mrežno-centričnog ratovanja koji prima i šalje podatke u realnom vremenu sa svim učesnicima misije. Modernizovani igrač ima i široko ugaoni head-up display na koji se može montirati i dodatni 5-inčni LCD display
koji upareni daju pilotu prikaz najbitnijih parametara leta i taktičke situacije, kao i stanja aviona. Nažalost, od 2015. do 2018. godine Rusko ministarstvo odbrane je poručilo modernizaciju svega 22 Su-25 na standard SM-3, koji će biti odrađena u 121. remontnom zavodu u bazi Kubinka. Ranije je konvertovano 84 Su-25 na standard SM, pa će ruske vazdušno-kosmičke snage imati ukupno 106 modernizovanih aviona Grač. A gde smo tu mi? S obzirom da Rusi imaju po njihovim standardima relativno mali broj modernizovanih jurišnika Su-25, Srbija bi mogla da na leasing uzme recimo 12 Su-25 koji bi se modernizovali o našem trošku, bar na standard SM, koji danas ne zadovoljava korišćenje ovako modernizovanog jurišnika na bojištima 21. veka. Najbolji primjer za to je upotreba 12 modernizovanih jurišnika varijante SM 2015. godine u Siriji, koji su posle obaranja jednog ruskog Su-25 delom zamenjeni već 2017. godine s verzijom aviona SM-3, koji su imali zaštitu od IC zemlja-vazduh prenosnih raketa. Koliko bi iznosila ukupna cena leasinga 12 Su-25 i njihova modernizacija je veliko pitanje, ali koliko god da košta, za tu cenu bi dobili jurišne avione stare 30 i više godina, koji bi kao i MiG-ovi 29 mogli da lete u srpskom ratnom vazduhoplovstvu još 10 godina. Da li bi se takav posao isplatio? Odgovor je apsolutno ne bi, jer Srbija već posjeduje jurišne avione J-22 Orao koje modernizuje, kako bi mogli da koriste vođeno bombardersko naoružanje na do 20 km udaljenosti od aviona, što je sasvim dovoljno za izbjegavanje dejstava trupne PVO. Što se tiče navoda agencije Sputnik da bi Srbija mogla iznajmiti jedan veći transportni avion od An-26 koje srpsko ratno vazduhoplovstvo već koristi, u ponudi transportnih aviona ruske avijacije može se izabrati vojni AN-74 TK-200, to jest modernizovani AN-72, koji ima nešto veći transportni kapacitet od An-26, kao i za 60% veći dolet, a s obzirom da se taj avion pravi u Ukrajini, jedini realni izbor za iznajmljivanje je Il-76, koji se i danas pravi u Rusiji. Ovaj avion u modernizovanim varijantama ima nosivost od 48 do 60 tona i može da preveze preko 200 vojnika sa punom ratnom opremom, a u Srbiji je već uspešno korišćen u gašenju požara. Maksimalni dolet ovog aviona je od 4 do 5000 km i mogao bi da podmiri sve potrebe Vojske Srbije za prenos trupa i opreme kod učešća naših vojnika u raznim mirovnim misijama. Pošto sat leta ovog aviona košta između 4800 do 6700 dolara, leasing ovako velikog aviona bi se isplatio samo ako bi se taj avion iznajmljivao i za komercijalne letove, pošto bi potrebe za vojnim letovima ovog aviona Vojska Srbije imala svega par u toku godine. Kao što se da zaključiti iz priloženog, iznajmljivanje ruskih jurišnika ili većeg transportnog aviona poput Il-76 bi sa vojne tačke gledišta značajno podiglo borbene i transportne kapacitete Vojske Srbije, ali bi finansijski takav aranžman bio poprilično finansijski neisplatljiv. A kakvo je vaše mišljenje po tom pitanju?